Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme je za izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu za utorak 26. jun. Rekonstrukcija škola tokom leta jedna je od tema današnje emisije. Također govorimo i o temama iz oblasti kulture i sporta. Gosti Hronike su direktor Narodnog pozorišta Gradimir Filipović, kao i predsednik Fudbalskog kluba Mladost iz Poljske Ražane. Sa njima razgovaraju kolege Vanja Jocić i Borivoje Petrović. Ovo su vesti dana. Rekonstrukcija škola u gradu u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja. Koncerti folklornog ansambla i članova sekcija Doma kulture. I ovog leta u Poljskoj Rožani turnir u malom fudbalu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Raspisana je javna nabavka za rekonstrukciju osnovne škole Sveti Sava. Projekat će se realizovati u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja, a vrednost investicije je oko 1,5 miliona evra. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić najavljuje i radove u drugim školama u Pirotu. Osnovna škola Sveti Sava će posle gotovo 100 godina biti u potpunosti rekonstruisana. Po završetku javne nabavke Kancelarija za javna ulaganja Republike Srbije finansiraće rekonstrukciju ove škole u iznosu od oko 1,5 miliona evra. Mi projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju ove škole već duže vreme pripremamo. I nismo hteli da govorimo ništa unapred dok ne ispeglamo sve te probleme i ne raspišemo javnu nabavku. Javna nabavka je raspisana, ugovor sa Kancelarijom za javna ulaganja je potpisan i očekujemo da po završetku javne nabavke imamo izvođača, ozbiljnog izvođača koji će raditi na rekonstrukciji ove škole. Kao što ste vi rekli, ovo je zaista kapitalna rekonstrukcija. Mislim da može da se poredi sa gotovo izgradnjom, pošto će biti potpuno sve rekonstruisano. Sama vrednost rekonstrukcije je 180 miliona dinara, ako računamo i PDV, bez PDV je oko 150. Vidjet ćemo koliko će najpovoljniji ponuđač da da, ali to je nekde oko 1,5 miliona evra. To već govori o vrednosti ove investicije. Pored radova u ovoj školi, Vasić najavljuje i radove na obnovi kompletne zgrade gimnazije, a vrednost se procenjuje na oko 1 milion evra. Biće nastavljeni i radovi na uređenju škola 8. septembar i škole Mladost. Vi sećate da smo prošle godine upravo sa predsednikom Aleksandrom Vučićem obišli te dve škole, 8. septembar i školu Mladost. I tada je već dogovoreno da će se tamo nastaviti neki radovi, pošto nije bio ugovoren toalet i deo fasade, to će se uraditi. A u školi Mladost će se dovršiti kompletna rekonstrukcija i izgradnja dvorane za fizikulturu. Dakle, radimo trenutno projektnu dokumentaciju i tamo će to biti dograđeno. Kada to bude završeno, te škole će biti slične vrednosti po ulaganju, odnosno po vrednosti što se tiče rekonstrukcije kao i ova škola. Biće to potpuno dve nove škole, a pored toga očekujemo da se privrši projekat, da se sve procedure koje sa Kancelarijom za javno ulaganje imamo završe pozitivno i da potpišemo sa njim ugovor oko rekonstrukcije gimnazije. Ona će vrediti negde preko 1 milion evra, za sada oko 135 miliona dinara i ja mislim da je to još jedna kapitalna investicija u škole u gradu i to je velika pomoć gradu. Sve ove investicije grad Pirot realizuje sa Kancelarijom za javna ulaganja. Gradska uprava je ove godine iz budžeta za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje izdvojila 382 miliona dinara. Vojnicima koji su dobrovoljno odslužili vojni rok sa oružjem od 2011. do 2015. godine, sutra će biti uručene značke i zahvalnice otadžbine. Ova odlikovanja vojnicima će uručiti predstavnici Ministarstva odbrane u pratnji predstavnika lokalnih samouprava Pirotskog okruga. Svečanost je u 11 sati u sali Doma kulture. A Ministarstvo odbrane Republike Srbije objavilo je javni oglas za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i za slušaoce kursa za rezervne oficire Vojske Srbije. Pravo prijavljivanja imaju državljani Srbije starosti od 19 do 30 godina.
Prijave kandidati podnose Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu prema mestu prebivališta, gde mogu da preuzmu i obrazac prijave. Kandidati koji imaju boravište u inostranstvu prijave podnose nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije. Redovna skupština akcionara kompanije Tigar AD zakazana je za 28. jun u sedištu kompanije Tigar u velikoj sali upravne zgrade. Početak je u 12 sati, saopšteno je iz ove kompanije. Oni rade 24 sata dnevno i u ambulanti, ali i na terenu. Služba hitne medicinske pomoći Pirotskog doma zdravlja radi više od 3,5 decenije. O broju građana koji se obraćaju za pomoć ovoj službi, kao i o voznom parku i edukaciji kadra, za našu televiziju govori načelnica službe dr. Vladana Stojanović. Sa padom temperature smanjen je i broj građana koji se za pomoć obraćaju službi hitne medicinske pomoći u Pirotu. U protekla 24 časa bilo je 62 pacijenata, od toga 24 kućne posete. Grad Pirot će finansirati nabavku sanitetskog vozila za službu hitne medicinske pomoći u Pirotu. U toku je nabavka tog vozila, negde za mesec i po dva bi trebali da dobijemo novo vozilo od strane gradske uprave. Onda će biti 10 vozila u našem voznom parku, što svako novo vozilo nam mnogo znači. Broj zaposlenih u hitnoj pomoći je na osnovu broja stanovnika, pošto je sa svakom godinom pad broja stanovnika, pad i broj zaposlenih po tim našim normativima na nivou Ministarstva zdravlja. Tako da po tim normativima mi bi trebali da budemo 9 ekipa, sve ukupno, odnosno 2 ekipe u smeni, što je faktički nemoguće izvesti sa tim brojem ljudi. Saradnja sa ostalim službama u okrugu je na zadovoljavajućem nivou, kaže načelnica. Sa Dimitrovgradom i Belom Palankom je zbog samog tog autoputa postoji potreba za našom saradnjom. Oni nemaju hitnu službu kao takvu, već dežurnu službu i nemaju lekara koji izlazi na teren. Pa za saobraćajne nesreće nama je dovoljno da nam pošalju samo vozilo, eventualno tehničara i vozača. Mi šaljemo naše vozilo i onda zajedno intervenišemo na nesreći. Cilj je, prema rečima načelnice službe, edukacija kadrova. Na tromesečnom nivou se održavaju interne edukacije koje štite živote samih građana, ali i zaposlenih. A Udruženje građana Vizija Pirot realizuje projekat za podsticanje razvoja preduzetništva među Romima. Ovaj projekat finansira Kancelarija za ljudska i manjinska prava Republike Srbije. Vrednost projekta je 195.000 dinara. Projekat podsticanja razvoja preduzetništva i socijalnog preduzetništva među Romima i Romkinjama u Pirotskom okrugu, koji realizuje Udruženje građana Vizija Pirot, a finansira Kancelarija za ljudska i manjinska prava Republike Srbije, traje od 29. maja do 28. septembra ove godine. Projekat ima za cilj podsticanje Roma i Romkinja da se bave preduzetništvom sa posebnim akcentom na bavljanje socijalnim preduzetništvom. U okviru projekta biće održane 4 tribine u Pirotskom okrugu. U saradnji sa filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje biće odabrano 12 polaznika obuke za sticanje preduzetničkih veština. Kroz društveno ili socijalno preduzetništvo na inovativan i kreativan način rešavaju se različiti ekonomski, obrazovni, zdravstveni i ekološki problemi u zajednici kroz rad zaposlenih, udruživanjem i korišćenjem održivih biznis modela. Pirotski Romi i Romkinje smatraju da su socijalna preduzeća održiva, kao i da će za nekoliko godina ona biti važan faktor u srpskoj ekonomiji, kako sa svojim proizvodima, tako i sa rešavanjem bitnih društvenih problema. U Pirotu postoje konkretni primjeri socijalnog preduzetništva kod Roma i Romkinja. Mladi Romi i Romkinje okupili su se pre par godina i počeli da se bave plasteničkom proizvodnjom. Ovo je jedan od dobrih primjera socijalnog preduzetništva. Socijalno preduzetništvo je dodatna promocija još jednog u nizu koncepta poslovanja u Srbiji. Poštovani gledalci, dobar dan i u moje ime. Vreme je za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Danas naš gost
Radimir Filipović, direktor Narodnog pozorišta Pirot. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Direktore, kraj sezone 2017-2018, vreme da sumiramo nekako i ove rezultate. Nešto kasnije ćemo pričati o tome i koji su vaši planovi za ostatak ove godine, da čujemo najpre kako ste vi zadovoljni, kako je protekla ova sezona u pozorištu. Pa evo, mi ovih dana približavamo rad, zvanično rad u pozorištu. Kraj sezone, naša sezona 2017-18. Nije bilo lako u ovoj sezoni s obzirom da smo bili ograničeni i možda nešto malo i materijalno, ali više kadrovski, ali ono što smo bili planirali, mi smo to i završili. Tako da u celini gledam ono što smo stvarno hteli, izašlo je baš najbolje. Tako da smo uradili ove premijere koje smo imali zacrtane i zadnja premijera sa kojom smo izašli bila je Plavi zec slavi rođendan, koji smo imali pre nedelju dana. Šta je sve urađeno do sada, koje su bile premijere? Pa mi smo krenuli još prošle godine, septembra meseca, tako da nije to mali period, 4 premijere za to jedno kratko vreme. Osto da kažem da smo imali vrlo zahtevnu organizaciju oko Dana grada, a pre toga još možda i zahtevnije u smislu i odabira predstave i način na koji se dolazi do tih predstava, taj pregovarački postupak i tako, ta administracija, to nam se više kočilo za male forme. Tako da i to nam je oduzelo dosta vremena u tom organizacijom delu. Ali sad kad pogledam sa ove distance, znači već to je cela godina, mogu da kažem da smo mi zadovoljni i u pozorištu, a nadam se i naši gledalci i građani koji dolaze i posećuju pozorište, i mislim da smo ispunili svoje zadatke. Imali smo dosta i gostiđa i predstava i generalno rečeno pozorište za ovu sezonu je završilo kako treba. Pozitivno završilo ovu sezonu. Plavi zec slavi rođendan, već smo rekli da je bila premijera. Klinci su zaista prezadovoljni, mi smo i pratili samo predstavu, mi smo onako i bili, nas nekoliko ovdje iz televizije, da odgledamo celu predstavu, zaista zanimljiva. Večeras će također biti od 18 sati, to jest već je u toku. Ovoj predstavi će prisustvovati i selektor Malog Jakima, je li tako? Pa da, s obzirom da je ona selektorna za festival, evo sad tu je i Boris Adorović, selektor Malog Jakima, jer mi smo razdvojili, ako sećate, Mali i Veliki Jakim, ranije to bilo u sklopu Velikog Jakima, sad je to jedan poseban festival. Smatrate da je to dobro? Pa jeste, dobro je s obzirom da je postaklo i veću produkciju i ostalim pozorištima. Pre toga je to bilo sporadično, ko ima neku svoju deću, on se pojavi na Velikom Jakimu, međutim sad je to dosta postalo izazovno, tako da skoro sva pozorišta prave deće predstave, ali ne samo da bi se čisto da se odgledaju zbog dece, nego su to stvarno predstave sa dobrom produkcijom, sa vrlo ozbiljnim radom, ne kažem da su i ostale da se radi neozbiljno, ali ovo je stvarno prava jedna ansambal predstava. Tako da i ova naša Plavi zec, mi smo ju radili skoro 2 meseca i to je eto, na kraju ispalo da je bar po nama i ono ko je imao prilike da vidi da je to stvarno jedna fina, prava ansambal predstava za decu i mislim da ćemo eto, možda si pojaviti na tom Malom Jakimu. Možemo da budemo ponosni što je ponovo David Alić ovo radio, Piroćanac također, znamo da imate dobru saradnju sa njim. Ono što je važno jeste da najavimo i u četvrtak će biti, jel tako, monodrama, također Pirotska. Pa jeste, mi sa ovom predstavom sada večerašnjom, mi u stvari sa time nastupamo i u okviru Pirotskog leta, tako da je ovo prva predstava koja će biti u okviru Pirotskog leta. Zatim 28. imamo igranje monodrame našeg glumca Zorana Živkovića, a odmah poslije toga bit će veće sećanje ili omaž našim preminulim glumcima koji su ostavili duboki trag u našem pozorištu. Početkom jula imamo, isto do sada to nismo najavljivali, bit će još jedna monodrama. Nismo skoro imali posle pokojni Vide Todić da smo imali jednu monodramu na dijalektu. Evo ovog puta radimo na tome, tako da će naša poznata Piroćanka Dunja Činče, takozvana imati svoju premijeru početkom jula, najavit ćemo tačan datum, ali bit će početkom jula. Nataša Panić je napisala vrlo, usudila se da napiše nešto i za pozorište, mada i ona je ranije pisala, ali sad se to
pogodilo, tako da će imati jednu dramu na dijalektu i mislim da će i to izazvati veliko interesovanje i naravno sa svim ovim predstavama mi ćemo nastaviti na jesen. Sve Piroćanci i Piroćanke, što je zaista dobro za sam naš grad, naše pozorište ima najmanje zaposlenih, slobodno smemo to da kažemo, u Srbiji, ako nije jedino, verovatno je tu među pozorištima sa najmanjim brojem zaposlenih. Kako izlazite na kraj sa kadrovima? Znamo godinama unazad pričamo o tome da je neophodno zaposliti još nekog, ali... E, sad smo stvarno definitivno najmanje pozorište sa najmanjim brojem zaposlenih. Jer nama se stvarno desilo da u ovom periodu dok traje ova zabrana o zapošljavanju u javnom sektoru, da se osmoro naših radnika, što glumaca, što iz tehničkog sektora, otišlo i u redovnu penziju. Zbog ove zabrane mi nismo mogli da primimo druge ljude, tako da smo sad ostali stvarno na niske grane, što je vrlo teško. Čak i u amaterizmu je lakše raditi nego sad što mi radimo. Tako da jedan čovjek radi više poslova, dosta je neuslovno i sa bilo koje strane gledano. I evo malo pre što kažem da smo zadovoljni što smo izgurali sezonu, to jeste kad se to sve lepo vidi, ali ovaj drugi deo nam je stvarno problematičan i ja se nadam da će... Da li postane rešenje? Ja mislim da ćemo na jesen bar da nešto uradimo na tom. Svakog meseca mi šaljemo zahteve da nam se dozvoli da bar jedan deo tih radnika vratimo nazad. Kako što ispasti, stvarno nisam više neki veliki optimista, dok traje ova zabrana, nažalost, to će tako ići. Ali to možda daje i neki drugi motiv i onda se malo više stegnemo, pa to bude ovako malo euforično i onda uvijek nam je, bar nam nije dosadno. Znači, kad se radi, to je kao u košnici, svako radi sve, ali to nije dobro generalno za instituciju, ozbiljnu instituciju kao što je Narodno pozorište Pirot sa dugom tradicijom, znači, Narodno pozorište postoji od 1944. godine, tako jedno profesionalno pozorište i ne bi smeli da dozvolimo da na ovakav način se urušava i ugled pozorišta, što umjetnički, a što i lako, jer to je uvijek, kažemo... Nema kvantiteta, ali ima kvaliteta svakako. Pa ovo je, evo, mi smo dokaz toga. I evo samo za kraj da čujemo šta je ono što planirate do kraja ove godine. Pa mi već u toku pripreme, jer za svaku predstavu pripreme traju unazad dosta vremena, tako da smo već u toku sa priprema za na jesen, mi sad u toku leta imamo taj kolektivni odmor i odmah početkom septembra počinjemo sa rad na novim predstavama. Imamo pozive za neke gostovanja, vidjet ćemo kako će to se odvijeti, bit ćete blagovremeno obavešteni. Tu su znači i naše male forme, taj mali Joakim, Dan grada i nadam se nekoj finoj saradnji sa komšinima iz Bugarske, tako da eto, imamo dosta toga u planu i eto, od najesen i ovo na novo. Direktore, hvala vam najlepše na ovom razgovoru, želimo vam puno sreće i još mnogo kadrova u pozorištu. Hvala. Da, a koncertom pijanistkinje Bisere Veljković sinoć je nastavljena koncertna sezona Pirotskog doma kulture. Dela Baha i Beethovena deo su programa sinoćnjeg koncerta pijanistkinje Bisere Veljković u Pirotskom domu kulture. Ovo je njen treći koncert pred pirotskom publikom, prvi solistički. Počinjem Bahom, zatim bit će na repertuaru Beethoven, sonata Schubertova, malo Chopina i Brahms za kraj. Tako da mislim da će onako biti vrlo pristupačan program za širi auditorijum. Trenutno je to taj repertuar, ovo je samo jedan u nizu od koncerata koji izvodim na teritoriji naše Srbije. Generalno, eto, moram da se pohvalim da sam recimo prošle nedelje svirala i na Kolarčevoj zadužbini. Opet je bilo u okviru da nastupa širom Srbije, ističe odličnu saradnju sa Domom kulture Pirot. Stalni je član kvarteta pijanistkinja The Art, klavirskog trija Perla i kamernog ansambla Bliss. Radi kao profesor Fakulteta umetnosti u Nišu. Uzgred moram da samo spomenem da kao profesor Fakulteta umetnosti u Nišu na katedri za komplementarni klavir imam i studente baš iz vašeg rada, tako da sam veoma ponosna, posebno na njih i to su veoma vredni, sposobni, talentovani, mladi ljudi i onako, to je zaista jedno zadovoljstvo sarađivati, ja mislim, kako za njih je to veliki uspeh, tako i za mene kao njihovog profesora. Nastupala je kao solista i kamerni muzičar na velikim muzičkim festivalima.
Naredni koncert klasične muzike Pirotski dom kulture organizuju u okviru Pirotskog kulturnog leta. U ponedeljak 2. jula u dvorani Doma kulture nastupaju pijanistkinja Jovana Dodić i sopran Marijana Davinić. Ulaz je besplatan, a koncert počinje u 19:30. Pirotski dom kulture također u okviru Pirotskog kulturnog leta organizuje koncerte svih sekcija. U petak 29. juna u 20:30 na Gradskom trgu ispred Doma kulture nastupa folklorni ansambal ove ustanove. Predstavit će se prvi folklorni ansambal, tri dečije grupe ansambla, grupa veterana i narodni orkestar. Dan kasnije, u subotu 30. juna, u isto vreme na Gradskom trgu je koncert plesne sekcije i škole gitare Doma kulture Pirot. U slučaju kiše oba koncerta će se održati u dvorani Doma vojske sa početkom u 19:30. Srpska reprezentacija sutra nastavlja takmičenje na svetskom prvenstvu u fudbalu koje se održava u Rusiji, a selekcija sportskih novinara Niša organizuje aukciju dresova i sportskih rekvizita za pomoć novinaru Aleksandru Nikoliću koji boluje od leukemije. Novac se sakuplja za ACINO lečenje na referentnoj klinici u Turskoj. Aukcija će se održati na amfiteatru kraj Niševe sutra od 18:30 pred početak utakmice Srbija-Brazil. Dresove za aukciju ustupili su i poznati niški sportisti i reprezentativci, a detaljnije u prilogu kolege iz televizije Zona Plus. Neposredno pre utakmice Srbija-Brazil na Nišavskom keju biće održana humanitarna aukcija dresova i sportskih rekvizita za pomoć niškom novinaru Aleksandru Nikoliću koji boluje od leukemije. Aukciju organizuje sekcija sportskih novinara Niša, a odazvali su se brojni sportisti. Tu je dres rukometne reprezentacije koji je na čairu nosio Stevan Sretenović, golmanski dres Radničkog, dres NBA kluba LA Clippers koji je nosio Miloš Teodosić. Mnogi sportisti su se odazvali, uspjeli smo da ujedinimo na kraju krajeva i crno i crveno-bele, i Zvezda i Partizan. Posebna zahvalnost naravno niškim klubovima i niškim sportistima koji su se svi do jednoga odazvali. Pomoć je stigla praktično od naše reprezentacije, iz kampa reprezentacije iz Rusije je stigao video snimak od naših Nišlija koji su također podržali akciju na čelu sa Milanom Rastavcem koji je u stručnom štabu reprezentacije. Sportski novinari pozivaju kolekcionare, privrednike i sve ljude dobre volje da učestvuju na aukciji kako bi se prikupilo više novca za Aleksandrovo lečenje u Turskoj. Pozivamo sve ljude dobre volje da se pojave u sredu neposredno pre utakmice sa Brazilom u 18:30. Aukcija će biti održana na samom keju u slučaju lošeg vremena u oficirskom domu. Pozivamo kolekcionare, privrednike i sve ljude dobre volje da dođu i da jednostavno i dođu do primjerka jednog reprezentativnog dresa, ali da pomognu za jedan mladi život i na kraju krajeva da posle toga svi zajedno proslavimo pobedu protiv Brazila. Aukcija će se održati u sredu od 18:30 na amfiteatru Niško Keja, gde ljubitelji fudbala mogu da prate prvenstvo na velikom ekranu. Svi zainteresovani treba da se prijave do početka aukcije, jer će samo prijavljeni moći da licitiraju. U slučaju kiše, aukcija se premešta u oficirski dom. U finalu međunarodnog turnira u Podgorici u Crnoj Gori ženska fudbalska reprezentacija Srbije do 15 godina osvojila je prvo mesto. Srbija je u finalu savladala reprezentaciju domaćina turnira Crnu Goru sa 2:0, a jedan od golova za reprezentaciju Srbije opet je postigla Piroćanka Anastasija Ćirić, inače fudbalerka Jedinstva. A u Mađarskoj je minulog vikenda održano svetsko prvenstvo u Kyokushin karateu. Piroćanac Vuk Manić, član Šihara kluba Tigrovi, osvojio je srebrnu medalju u konkurenciji pionira. U gradu Semteš u susednoj Mađarskoj minulog vikenda održano je svetsko prvenstvo u Kyokushin karateu. Piroćanac Vuk Manić iz Šihara kluba Tigrovi osvojio je srebrnu medalju u borbama do 35 kg u konkurenciji pionira. Kako ističe njegov trener Goran Manić, konkurencija je bila izuzetna. Preko 600 učesnika, preko 21 zemlja, preko 11 u njegovoj kategoriji. Znači izuzetno jaka konkurencija. Moram da kažem da su Mađari
vode primat u Kjokušinu i da uopšte nije bilo lako, mogu da vam kažem. Znači, Vuk se izuzetno borio, izuzetno. Vuk je u prve dve borbe na prvenstvu dominirao i oduševio sve stručnjake. Demonstrirao je sjajnu nožnu tehniku. Bio je bolji i u finalu od svog protivnika, ali je upotrebio jedan nedozvoljen udarac, pa je zbog kazne morao da se zadovolji srebrnom medaljom. Pa imao sam tri borbe. Dve borbe sam pobedio. Borio sam se prvom borbu sa Rusom, gde sam ga pobedio. Drugom borbu sam se borio sa Šveđaninom, gde sam ga isto takođe pobedio. A treću borbu sam izgubio protiv Ukrajinca. Tako da nisam smela da zadnji kružni uradim zato što sam navikao u tekvandovu da radim taj udarac i to mi je specijalka. I sada kad sam pokušao sam taj udarac da uradim, ja da sam dobio opomenu i neka ju sam izgubio. Sjajnim nastupom na ovom prvenstvu Vukmanić je osvetlo obraz Srbije, Pirota i svog kluba. Evo šta je na njega ostavilo najjači utisak. Najmiljeniji trenutak mi je bio kada sam postao vice šampion sveta i kad sam otišao na podelu medalja i ogrnuo zastavu Srbije i kad su mi svi aplaudirali. Reprezentativci Srbije su na ovom svetskom prvenstvu osvojili dve medalje. Pored Vuka Manića, srebrom se okitila i Katarina Arsić iz Beograda. Dobar dan, poštovani gledaoci, u moje ime, u narednih desetak minuta sportske teme. Naš i vaš gost je Miroslav Mitić, predsednik fudbalskog kluba Mladost iz Poljske Ržane. Najavljujemo tradicionalni turnir u malom fudbalu koji počinje na Vidovdan, na lep datum iz naše istorije. Dobar dan i dobrodošli u naš studij. Dobar dan. Znamo iz prethodnih godina, uveli ste tu novinu, turnir je praktično pozivni. Pa ajde na početku da kažemo ko ima pravo nastupa, kakve su nagrade i kako će turnir biti organizovan, po kojim pravilima. Da, kao što ste rekli, turnir je pozivni, učestvuju ekipe opštinske i okružne lige. Profesionalci na turniru nemaju pravo učešća i nagrade svakom klubu koji dođe i igra, znači uplata nema. Mi častimo svaki klub po 2000 dinara što je došao i za prva tri mesta su obezbeđene nagrade. Znači prvo mesto 50.000, drugo mesto 30.000, treće mesto 10.000 dinara. Igra se po 20. Igra se po futsal. Igra se po futsal pravilima 4 plus 1. Pravo učešće imaju mlađe kategorije, znači momci 2001. godište i mlađi. Oni isto, njih je fond nagrada 100% od uplate. 50, 30 i 20% od uplate. Koliko se uplaćuje po ekipi za te mlađe kategorije? 2000 dinara. Kako je turnir zamišljen? Da li će biti po grupama ili još uvek ne znate? Pretpostavljam da mnogo toga zavisi od broja prijavljenih ekipa. Ne, turnir se igra u bot sistemu, grupe se naprave i kreće se grupna faza, posle dalje ćemo da vidimo da li će jedno kolo da bude nokaut, pa da nastavimo dalje ili... Turnir u Poljskoj Ržani ima dugu tradiciju, teren dobro pripremljen, kada će sve počinjati, koliko sati utakmice, kako će se odvijati program? Znači, 28. je revijalno veče, tu ćemo da imamo neki kulturno-umetnički program, nešto, i onda ćemo oko, ja se nadam, oko 9 sati da izvučemo parove, to jest grupe, i od 29. će krenuti da se igra. Znači, prvo će krenuti od oko pola 9, 15 do 9 će krenuti mlađe kategorije, oko 10 sati već planiramo da krenu utakmice, sad sve u zavisnosti od broja prijavljenih. Naravno. Može i ranije, možda i... Dobro, mislim da je dobar termin kad se završi utakmice na svetskom prvenstvu, onda svi na mali fudbal, sve prateće manifestacije, da tako kažem. Naravno, tu pretpostavljam tombola, znači, tombola, kafana, sve tu, ostale za animacije, trombolina za decu, semenkari, sve tu na jedno mesto. Dobro, moram da pitam ko je pomogao organizaciju ovog turnira, imali sponzor, imali ljudi dobre volje? Naravno, uvek ima dobrih volje, znači najveći sponzor je grad Pirot. Znači, tu su komunalac, vodovod,
Piroterm, sad nekog da ne zaboravim, ali ima dosta ljudi koji žele da pomognu da se to održi. Dobro. Jer ako ne najstariji, mislim da je najstariji, ali od nekih 78. 7. godine datira taj turnir po mojim saznanjima. Tako je turnir duge tradicije, uvek bio popularan. Pretpostavljam da svi mogu da se prijave sve tamo dok sam turnir ne počne. Dok ne počne, znači bukvalno do 29. ujutro ljudi mogu da, dok ne krene, mogu da prijave ekipe. Dobro. Miroslava Mitića, ljudi znaju gradu, javite se, od 29. ćemo uživati u tim utakmicama, imali nagrada za najboljeg igrača, možda golmana? Naravno, znači tu sve najbolji, u toku utakmice najbolji igrač, najbolji strelac, sve je to obezbedjeno, neka sitnica nije nešto, ali neka sitnica će sigurno da bude. Naravno, eto, fudbalski klub Mladost čini mnogo na popularizaciji, neću da kažem, amaterskog fudbala. Ko je pratio te male terene zna da i tu ima dobrih utakmica. Miroslav je predsednik fudbalskog kluba, aktivista je u Okružnom fudbalskom savezu, pa ću da vas pitam, naravno, pretpostavljam da ste zadovoljni, Mladost je izborila opstanak, interesantna borba, jeste li u tom delu zadovoljni kako je klub funkcionisao? Pa, moje lično, ja sam uvijek zadovoljan, znači, bitno da se po meni i da smo ispali, nije, mora neko da ispadne, mora neko da upadne, znači, najbitnije je da se tu ljudi okupljaju, da vole fudbal, da dolaze na fudbal, pa sad, ako neko ispadne, neko uđe, to mora. Ali u selima je jedino to ostalo, taj fudbal imamo i, što se mene tiče, ja sam uvijek za fudbal, uvijek da se igra. Pa sad, liga, gore, dole, nije. Naravno. Ovo je lepa poruka, važno je da se fudbal igra, važno je da i mladi na selima imaju zabavu, zato, eto, budite uz ovaj turnir, 28. revijalno veče, od 29. u Poljskoj Žani Majstori Petoparca, neće igrati profesionalni fudbaleri, ali to je možda i najbolje, ljudi iz Radničkog pripremljeni, pa dođu, uzimaju nagrade, ljudi iz KMF, ovako čini mi se poštena i ravnopravna borba. Tako je, svi imaju šanse da pobede. Znači, prošle godine je bilo izuzetno i izuzetno zanimljivih utakmica. Tako da i ove godine se nadamo. Odziv sigurno imamo veći nego prošle godine. Tako je, publika uvek u Poljskoj Žani, sjajna atmosfera, kažem, teren dobro pripremljen. Uživajte od 28. odnosno 29. juna. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju. Hvala i vam na pozivu. Članovi skijaškog kluba Stara planina učestvovali su na rolerijadi koja je održana u Nišu. Teja Petković osvojila je prvo mesto u kategoriji do 7 godina, a Ilija Pešić je osvojio prvo mesto u kategoriji do 9 godina. Irina Cvetković je osvojila dve medalje, prvo mesto u kategoriji starijih od 16 godina i drugo mesto u kategoriji parova. Lana Tošić osvojila je četvrto mesto u kategoriji do 11 godina, Nemanja Pešić je osvojio šesto mesto u kategoriji starijih od 16 godina, Nina Tošić je zauzela deseto mesto u kategoriji do 7 godina. Učestvovalo je oko 100 takmičara iz cele Srbije i iz Bugarske. U toku je i upis novih članova, saopštavaju iz skijaškog kluba Stara planina, a treninzi su dva puta nedeljno pored zatvorenog bazena. U toku leta članove kluba očekuje još nekoliko takmičenja u Nišu, Vranju i na Staroj planini u slalomu na rolerima. Udruženje sportskih ribolovaca Simon Float održalo je pojedinačno takmičenje u disciplini lov ribe udicom na plovak na Zavojskom jezeru. Takmičenje je održano na ribolovnoj stazi kod Belskog mosta. Učestvovali su ribolovci iz Niša, Leskovca, Babušnice, Dimitrovgrada i Pirota. Prvo mesto osvojio je Bratislav Stojanović iz Leskovca, a drugo i treće mesto Piroćanci Miloš Stanulović i Ivica Manić. U konkurenciji kadeta najbolji je bio Nikola Savić iz Leskovca. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Želim vam prijatno večer.